Prosečna bruto zarada obračunata za decembar prošle godine iznosila je 130.405 dinara, dok je prosečna zarada bez poreza i doprinosa neto iznosila 95.093 dinara. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, medijalna neto zarada za decembar prošle godine iznosila je 69.842 dinara, što znači da je 50% zaposlenih ostvarilo zaradu do navedenog iznosa. Rast bruto i neto zarada u periodu januar-decembar prošle godine u odnosu na isti period prošle iznosio je 14,8% nominalno, odnosno 2,4% realno. Delegacija Međunarodnog monetarnog fonda 14. marta u Beogradu počinje razgovore sa srpskim zvaničnicima o trećoj reviziji stand-by aranžmana sa Srbijom. Prvi sastanak biće sa predstavnicima Narodne banke Srbije. MMF je stand-by aranžman u vrednosti oko 2,4 milijarde evra Srbiji odobrio u decembru 2022. godine kao podršku dogovorenom ekonomskom programu. Podaci pružalaca platnih usluga pokazuju da građani Srbije sve više kupuju preko interneta. Tromesečni trend rasta je potvrđen i na međugodišnjem nivou, pa je u prošloj godini zabeleženo 59,2 miliona plaćanja, što je 37% više nego za celu 2022. godinu, saopštila je Narodna banka Srbije. Kada je reč o plaćanjima na stranim internet stranicama, zabeležen je rast broja transakcija u evrima od 52,6% u odnosu na 2022. godinu. Zvanični srednji kurs iznosi 117,20 dinara za 1 euro, što je neznatna promjena u odnosu na utorak, objavila je Narodna banka Srbije. Evropske države skoro su udvostručile uvoz naoružanja u razdoblju od 2019. do 2023. godine u odnosu na prethodnih pola decenije, odnosno zabeležen je rast uvoza borbene tehnike od 94%, vidi se u izveštaju koji je objavio Štokholmski međunarodni institut za istraživanje mira. Podaci pokazuju i da je Srbija istovremeno povećala uvoze naoružanja za 584% u odnosu na period 2014. do 2018. godine, da je imala udeo od 0,4% u globalnom uvozu naoružanja, odnosno da je bila sedma u Evropi po procentualnom rastu uvoza složenih borbenih sistema.